Studenti Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu učestvovali su u međunarodnom projektu mentorstva o inkluziji u studijskim programima. Projekat pod nazivom Mentorstvo u inkluziji u studijskim programima biznisa i ekonomije sa regionalnim fokusom na Zapadni Balkan održan je na Univerzitetu Paderborn u Njemačkoj, Ekonomskom fakultetu u Sarajevu, Jugoistočno-Evropskom univerzitetu Tetovo i Ekonomskom i Pravnom fakultetu Univerziteta u Nišu. Projekat je imao za cilj da omogući posebno motiviranim studentima sudjelovanje u kompetentnom pomaganju vršnjacima prilikom upisa na fakultet. Ideja ovog projekta jeste u stvari da studenti treće godine prođu kroz jedan proces koji se zove mentorship proces, što znači da ih obučimo da budu u situaciji da provedu studente bruceše kroz određen vid, hajde da kažem, sadržaja vezano za ekonomski fakultet ili neku drugu organizacionu jedinicu na Univerzitetu u Sarajevu ili drugom univerzitetu u Bosni i Hercegovini i osiguraju da studenti spremnije prihvataju sadržaje koji im se isporučuju. Cilj nam je da napravimo jedan model inkluzije studenata koji imaju posebne potrebe i kojih retko vidimo na fakultetu, a svakako da ima potrebe, kao što su studenti sa oštećenjima, invalidi, možda i Romi. I posebnu pažnju posvećujemo također inkluziji dobrih studenata, znači onih naprednih studenata koji žele više da postignu u toku studija. Prva faza projekta jeste prepoznavanje osoba u inkluziji, bilo da se radi o studentima sa poteškoćama, studentima iz neakademskih kućanstava, imigrantima i sl. Drugi od ciljeva projekta su širenje mreže mentora, povećanje svijesti o problemu inkluzije među visokoobrazovnim institucijama i među društvom. Vidimo veoma slične probleme na svim svjetskim univerzitetima, kako na Balkanu, tako i u Njemačkoj. Broj studenata se povećava, kao i broj novih studijskih grupa, tako da studenti se sve više interesuju za studiranje. Postavlja se pitanje kako možemo da unaprijedimo kvalitet obrazovanja. Svi oni imaju različita iskustva sa svojih studiranja, kao i šanse na otvorenom tržištu. Nakon definisanja ciljne grupe, obučeni mentori su putem raznih aktivnosti i metoda pristupali pomaganju osobama u inkluziji, kako bi se razvili i prevazišli barijere sa kojima se susreću, bilo na fakultetu ili u društvu. Vršnjačko mentorstvo treba da pospeši proces inkluzije koji će doprinijeti većoj uključenosti marginalizovanih grupa u visoko obrazovanje. Time što ćemo dati vetar u leđa tim grupama, doprinećemo da oni budu više uključeni u sam sistem visokog obrazovanja. Uključeni smo u ovaj projekat zajedno sa predstavnicima Univerziteta u Paderbornu iz Njemačke. Kada je u pitanju monitoring u okviru ovog programa, želimo pomoći na bilo koji način ovim studentima u njihovim aktivnostima. Ekonomski fakultet Univerziteta u Sarajevu se zaista potrudio i tokom ovih godina proteklih da ponudi neke nove projekte i ovim projektom smo se naravno nastavili tu tradiciju. Tokom ove godine danas smo organizovali mnogo događaja na fakultetu u kojima smo uključili ove grupe o kojima smo već govorili, dakle marginalizirane studente. Napominjemo, učesnici ovog projekta su nakon edukacijskog dijela radili na planu implementacije projekta sa svojim matičnim institucijama.